juniorsko prvenstvo u Aleksincu na Bovanskom jezeru. Nismo nešto dobro prošli, ali eto, Bože moj. Danas ste ovdje, ti dođeš na domaćem terenu. Domaći teren, pa ćemo vidjeti kako ćemo proći. Kako ti izgleda Drina ovdje i ovo? Odlično. Riba nije baš nešto aktivna, ali Bože moj. Danas je na Drini u polomu i ekipa iz Kladnja koju čine 3 člana, ime i prezime. Nermin Kurjak, Mensur Mujić i Muamer Mujić. Kako vam se danas čini sve ovo, jeste prvi put na Drini? No, nismo prvi put na Drini, ali ovo feeder takmičenje je prvi put. Inače dolazimo na povak fecamo i tako. Uglavnom je odlično ovo sve i organizacija i sve na nivou. Da li ovakvi događaji okupljaju ljubitelje prirode i daju posticaj najbolji mogući turizmu možda? Pa mislim da dobra je stvar za turizam i što će se proširiti priča dalje. Jer mi isto u Kladnju forsiramo turizam, tako da ćemo preporučiti ljudima da dođu, znači ovdje na polom, da je to super, da uživaju sa porodicama, sa prijateljima. Kako ostali takmičari kažu, riba danas ne radi nešto najbolje, ali je ambijent i ugođaj nadopunio sve to. Tako je. A riba, ko riba, možda je dobro što ne radi. Više će ostati u Drini. Ciljević Ognjen, dolazim iz Zvornika, predstavljam ekipu Ribolovačka radnja Udica iz Malog Zvornika. Organizacija je savršena, domaćin gostoprimivi. Ima li ribe da radi? Pa ima sitna riba radi, malo je i do sreće, malo i do nas samih. Na rijeci Drini se vrlo rijetko organizuju feeder takmičenja. Pa da. Kako ti izgleda sad ovo sve? Pa ovo je za mene prvi put da izađem na takmičenje i nekako očekivao sam malo više za prvi put, iskreno i sve, ali Bože moj. Zanimljivo je. Zanimljivo je sve u svemu.